Hotelska grupa Budanska Rivijera je najveća crnogorska hotelska grupacija koja u svom sastavu ima 5 hotela. To su hoteli Mogren, Slovenska plaža i Aleksandar u Budvi i 2 hotela u Petrovcu, hoteli Palas i Kastelasa. Naši hoteli su najčešće porodične destinacije jer imaju sve sadržaje koje su neophodni za jedan savršen ljetni odmor upravo za porodice. Također, ono što nas posebno raduje jeste ta animacija koju imamo za djecu i onda roditelji kada dođu u naše hotele zaista mogu i u pravom tom smislu riječi da odmore. Ono što nas posebno raduje jeste da u ovoj godini proslavljamo 40 godina postojanja turističkog naselja Slovenska plaža i 90 godina hotela Mogren. Turističko naselje Slovenska plaža je prepoznatljivo u Crnoj Gori i u cijeloj Evropi po tome što je građeno kao mali mediteranski grad i to je jedna prava zelena oaza u koju kada se gost mjesti uopšte ne mora da ide odatle iz nje.